U zoni kod raskrsnice između stare i nove Pazove u centralnoj industrijskoj radnoj zoni koja se nalazi iza mojih leđa, trebalo bi da bude izgrađena jedna od 10 prodavnica kompanije Lidl. U Beogradu je aktualna gradnja 5 objekata, u Novom Sadu 1, a ni opština između ova dva grada neće ostati bez prodavnice. S obzirom da je polovinom jula u industrijskoj zoni u Novoj Pazovi otvoren i logistički centar ovog nemačkog prehrambenog trgovinskog lanca, vredan 55 miliona evra. Već smo u ozbiljnim razgovorima i mi radimo na planskoj dokumentaciji, dovodimo do situacije da Lidl može da gradi. U Staroj Pazovi će graditi jedan veliki market koji će biti između naseljenih mesta i to će biti prvi market Lidla koji neće biti u gradu. Predstavnici ove kompanije u Srbiji obećavaju da će u jednom danu biti otvoreno od 10 do 20 prodavnica širom Srbije, te da će građani u njihovim objektima moći obaviti novogodišnju kupovinu. Ukoliko se vi odlučite biti naš potrošač, vaša potrošačka korpa koju budete kupovali kod nas će biti povoljnija nego da kupujete negdje drugdje. Sukladno tome mi smo uvjereni da će naši potrošači prepoznati naš kvalitet i odlučiti se postati naši vjerni potrošači. Sve veći broj dolazećih svetski poznatih brendova koji ulažu u ovaj deo Srema govori u prilog tome da rukovodstvo opštine Stara Pazova posvećeno radi kada je privreda u pitanju. Pazova dobro radi, odlično radi, a ja sam zadovoljan što smo mi kao vlada pomagali, što veliki broj ovih objekata sam i lično učestvovao i u otvaranju i koliko sam mogao pomagao. Očekujem još mnogo više od Pazove. Ovdje imamo dobar privatni sektor, jake privatnike, ali očekujem još investicija, očekujem još lepšu i Staru i Novu Pazovu. Otvaranje prodavnice obradovaće potrošače, ali i 1.500 budućih radnika među 23.000 lica koji su konkurisali za posao kod pomenutog poslodavca.